الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi ćemo, inša Allah, nastaviti večeras govoriti o nepravdi koja vodi u zabludu ili o obaveznosti pravde. A ako se ona ispusti, nema sumnje čovjek biti nepravedan, a nepravda sigurno insana vodi u zabludu. Prošli puta, sjećate se, govorili smo, dotakli smo se tamo o definisanju koji je muhadith. I sjećate se također da smo rekli, između ostalog, da Imam Buhari je napisao svoje djelo Sahih i pisao ga je koliko na godina bilo? 16 godina. Ali ti je pretekao ovaj ovdje, brate. On me neki dan sreo, dan prije tebe, i rekao je 16 godina, a i tebi ćemo dati hediju, inša Allah. 16 godina je pisao svoj sahih. I to navodi Al-Baghdadi, Khatib Al-Baghdadi u džami. I kaže sam Imam Bukhari, sabrao sam ga od 600.000 haditha. Od 600.000 haditha. Za Imama Ahmeda se kaže, braćo, da je pamtio milion haditha. Kaže Jahja ibn Ma'in, on svojom rukom sam, kaže, napisao milion haditha. Ejna. Kaže Imam Ahmed, sastavio sam musnad do 750.000 haditha. Ovaj musnad njegov koji danas je štampa ima oko 40.000. Kaže, sastavio sam ga od 750.000 haditha. Khatib al-Baghdadi tamo na početku džamije tamo naveo je rivajet jedan. Vi znate halifa Me'mun. Ko je bio halifa Me'mun? Da li zna neko od vas? Jest. Halifa koji je bio u vrijeme imama Ahmed ibn Hanbala. I on je prvi od halifa koji je prešao na šta? I'tizal. Ahsan. Postao mu'tazil. I to pred kraj sami svoga života. I on je od onih koji je naredio da se sa mimbera pročita dopis njegov u svim džamijama da je Kur'an stvoren. I ko Bog bude rekao drugačije, smatrao drugačije, da se šta? Žestoko kazni. I prvo je počeo sa kažnjavanjem učenih ljudi, učenjaka. Pa je došao vrijeme na imama Ahmeda. Pa su imama Ahmeda u lance stavili da ga vode njemu još sa dvojicom. Pa ima Mahmed u putu, dovede da ga nesretni. Pa je, kaže, u putu, nopala puta, što bi rekli mi već, došla vijest, haber, umro halifa. Vraćaj nazad. Nejse. Bio mu'tezil, bio novotar. Ha? Kaže, jedan put su došli do njega i rekli su, došao nam je, kaže, učenjak haditha u halifu, kaže, dajte ga, kaže, vamo. To je šeref, počast. Braćo, ja sam slušao učene ljude u Egiptu kad su govorili, mi smo, kaže, zapamtili kada bi nam došao u selo naše neko od učenjaka Azhara da trčimo za njim i da mu ljubimo ruku. Danas, kaže, ja završio Azhar, niko za mnom se ne okreći. Profesor arapskog jezika meni bio. Zapamtio sam, kaže, kada neko nam dođe, kaže, jednoga došao je El Azheri, onaj koji je završio El Azhar, kaže, mi bi trčali kod djeca i ljudi, gužvali bi se da mu se ruka poljubi. A ja sam, kaže, danas završio Azhar, ja kad se tu isto selo sad vratim, jer ono iz tog sela, niko se za mnom ne okreni, niko te ne benda. Kaže, pa su mu rekli, došao je, kaže, učenjak haditha, kaže, dajte ga vamo. Pa su doveli ga i kaže, on njemu, kaže, njemu halifa. Šta, kaže, pamtiš u tom i tom poglavu? Pa je šutio. Pa je, kaže, halifa Me'mun, došao sa lancem prenosilaca, kad pričao mi je taj i taj, od toga i toga, od toga i toga, da Allah poslanik sa svojim po pitanju toga i toga rekao to i to. Pa ga halifa ponovno pita, a šta, kaže, pamtiš u tom i tom poglavlju? Pa je, kaže, opet šutio.
Pa je onda on opet rekao, pričao mi taj i taj za tog i toga, od Allahovog poslanika sa osvim da je rekao to i to. Pa je opet, pa onda na kraju kaže, ahadukum, ili ahaduhum yatlubu al-haditha thalathata ayyam thumma yaqul ana sahibu al-hadith. Kaže neki, kaže imaju pamte, kaže hadith i traže hadisku nauku 3 dana, a zatim kaže za sebe ja sam muhaddith. Pa kaže dajte mu 3 dinara. Braćo, iz ovoga islamski učenjaci mnogo pouka uzmu. Islamski vladari nekad, vladari muslimana nekad, jesu bili neznalice u hadisu ili su bili znali više nego što učenjaci znaju, što bi rekli. Znali su kao učenjaci u njihovom vremenu, da ne govorimo učenjacima danas. Što znači da bi bio uspješan vladar kod muslimana ili mora da znadeš sunet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a sunet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne mere znati, a da zapostaviš Kur'an. To zaboravi. A? Između ostaloga, šta još? Prijašnji vladari su davali pažnje kome? Učenim ljudima. Danas jok u zatvore stavlja učene ljude. I proganjaju, i protjeruju, i kažu teroristi, i kažu nepoželjni ljudi. I nikakvih građanskih prava nemaš u ovoj zemlji. Što god si više učen, više se na tebe šta pritisaka neki razni vrši i tako dalje. A oni što nisu učeni, njima se daju titule, njima se daju počasti, njima se daju, se šta? Pozicije. Prije tako nije bilo. Učen insan je imao svoje mjesto. Ako je bio učen. Ali su testirali njegovu učenost. Čak vladari. Pa ako je bio učen, daj mu što treba da mu se dadne. A ako je bio neuk, daj mu 3 dinara, kao što je dato ovome. Zatim, Hatib al-Bagdadi odmah na sljedećoj stranici navodi rivajet, kaže, upitan imamu Ahmed, men sahibu al-hadithi. Koji je, kaže, učenjak haditha? Pa su mu rekli, je li to onaj koji pamti 100 haditha na pamet? Kaže, la, ne. Je li to, kaže, onaj koji pamti 200 hiljada haditha na pamet? Kaže, ne. Je li to, kaže, onaj koji pamti 300 hiljada haditha na pamet? Pa kaže, pa je okrenuo ruku ovako i ovako. Što bi rekli? More biti. A? Danas, subhanallah ilazim, ovoga braću danas ne ima. Ja se sjećam jednog od studenata, vallahi sam ga braću gledao kako ustaje noću i oblači bijelu odjeću, arapsku, kamis ovaj. Zatim se miriše, jer smo spavali na ovoj istoj sobi, zatim se miriše najboljim mirisom kojeg je imao i odlazi tamo, bila na musalla da klanja noćni namaz, kad su svi spavali. Jedan put sam ja otišao sa njim da klanjam noćni namaz. Allah mi je svjedok, pa je na prvom rekatu učio prvi džuz suretul Bekare. Na prvom rekatu. Džuz. E, Ivan. Nisam više mogu, tad sam tek došao bio. Nisam više sa njim klanjao. A on je Kur'an ponavljao na svom noćnom namazu. Sjećam se ga, kaže mi, otvori Rijadu Salihin, samo mi kaže, spomeni, pogledaj, sve što ti kaže šta se nalazi unutra. Nova je skraćena verzija prevedena na bosansko, braćo moja draga, Rijadu Salihin. Kompletno od imama Neuvija. Kaže, otvori ga, koje god pogledaj, sve haditi koje dolaze, da ti kaže unutra koji se nalaze. Također se sjećam, ovo je bio, braćo moja draga, iz Kameruna. Crn. Ali nadmaš je nas bijeli. Ne ima razlika u islamu, bio crn, a bio bijeli. Razlika je samo šta? Inna akramakum indallahi atqakum. Kaže Allah Đelešanu, najplemeniti oni kod Allaha Đelešanu su oni koji se njega najviše boje, a ne koliko imaš u džepu ili kakve si boje kože. Jedan murad je bio Turčin, braćo moja draga, ja kad sam došao, on je tada, pamtio samo slabe prenosioce. Zapamtio je Kur'an, zapamtio je haditha, sve. Tada je počeo da pamti imena ljudi, slabi prenosilaca, ko je šta je rekao za njega i kako je rekao i kako je bio on, na kojem stepenu slabosti. Ovakvih ljudi je, braćo, malo. Jako malo. Malo. U Bosni
Ne vjerujem da ih ima. Ovakvom stepenu. Dobro. Mi smo rekli prošli puta, inša Allahu ta'ala, stali smo tamo na ajetu i kaže Allah Jelešanuhu, Ja juhalladine amanu, kunu qawwamine bil qisti shuhada'a lillahi. Pa smo rekli, ovo ćemo ponoviti ovaj ajet, malo ćemo ga prokomentarizati. Kaže Allah Jelešanuhu, Ja juhalladine amanu, kunu qawwamine bil qisti shuhada'a lillahi. Budite ovjernici, kaže, budite postojani po pitanju pravde. Ne smiješ miligram jedan da ostupiš, da nekome nagneš, a drugog zapostaviš. I svjedoci Allaha radi, šuhada lillahi. Kad se pozoveš, protiv koga god da se pozoveš, da posvjedočiš. Crno je crno, bijelo je bijelo. Velau ala enfusikum, pa makar proti samih sebe. Evil valideni, ili proti svojih roditelja, oca i majke. Vel aqrabin, i proti svojih bližnjih. Ukro, desnicu daj na panj. Vama je poznat rivajet, da su u samom Nuzejda poslali Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da se zauzima za jednu od žena koja je bila plemenitoga roda. Da se zauzima kod Allahom poslanika sallallahu alejhi ve selleme jer je ukrala. Da joj se ne osjeća njezina desnica. Pa je Allahom poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao šta? Da je Fatima. Walau Fatima bintu Muhammedin sarqat laqata'tu yadaha. Kada bi, kaže, Fatima, kćerka Muhammedova, ukrala, ja bi joj ruku osjekao. A? Velev al enfusikum, makar da bude protiv tebe samoga. Ili protiv tvojih roditelja, ili protiv tvojih bližnjih. Zatim dole kaže Allah Đelešanu odmah, فَلَا تَتَّبِعُ الْهَوَا. I nemojte, kaže, da pri tome prohtjeve i svoje čefove slijedite. En ta'dilu, da budete nepravedni. Odnosno, kada budete presuđivali ili svjedočili, nemoj slučajno ti prevagne tvoj prohtjevni čef. Ovaj me draži od ovog. Pa da budeš nepravedan. Jer ko je nepravedan, teško njemu. Bilježi, braćo moja draga, Imam Ahmed u svojem musnedu i bilježi Abdurrazak u svojem musannefu četvrtom tomu na nekoliko različitih mjesta. I bilježi Ibn Hibban u svome sahihu i ovo što ćemo navesti jeste verzija koja je kod njega, kod Ibn Hibbana. A kaže Šuaib Arnaut nakon dole u verifikaciji da je ovaj hadith vjerodostojan. Osnovu ovoga haditha bilježi Imam Buhari u svome sahihu na nekoliko mjesta. Kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme osvojio Khajbar, ko je živio na Khajbaru? Ko je živio na Khajbaru? Khajbar. Kršćani ili židovi? Ili neki idolopoklonici? Mušrici. Ha? Mušrici, maša Allahu ta'ala. Khajbar je osvojen koje godine po hijđri? Ovo za sljedeći put. Hm? Koji? Ne, koji to? Kada je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam osvojio Khajbar, kada je osvojen Khajbar sljedeći puta? Nagrada ima. Na Khajbaru su živjeli ko? Židovi. Kada je osvojen Khajbar, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostavio da živi na Khajbaru. Uz ugovor da polovica usjeva i plodova koji se nađu idu Allahovom poslaniku sa samo do muslimanima, a polovica njima.
Pa im je svake godine slao Abdullah ibn Ravahu da ide da procijeni usjeve i plodove. Koliko vama, koliko nama. Pa su se žalili oni Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je Abdullah ibn Ravaha malo žestok. Odnosno pravedan, previše, to bi oni rekli. Pa su oni pokušali Abdullah ibn Ravahu šta da urade sa njim. Da ga potkupe. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega svake godine slao. U vremenu, s tim da je rekao ne smijete ništa otkinut, niti ništa sakrit. Kad dođe procjenjivač, on će procijeniti vama toliko, nama voliko. Kad bi svake godine slao, jedne godine je poslao Abdullah ibn Ravahu, a židovi se dogovorili šta? Da ga potkupe. Eto, odakle dolazi rišve. Mito. Odakle dolazi potkupnina. Židovska posla. Čifutska posla. Ova čifutska posla u Bosni danas je najplodnija. Najplodnija granat je danas u Bosni korupcija. Mito. Ovo svako zna od državnih organa. Onaj koji je pisar u policijskoj upravi do predsjednika zemlje. A kad se ovo pojavi u društvu, to društvo će sigurno uspjeti, jel tako? U ekonomiji će propast. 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 Pa su pokušali da ga podmite. A, pa je to osudio i rekao im. Wallahi laqad jittukum min indi ahabbi nasi ilayya. Wa la antum abghadu nasi ilay. Kaže tako mi kaže Allah, ja kaže dolazim vama od čovjeka kojeg najviše volim ili koji me najdraži na svijetu. A vi ste meni kaže najmrži na svijetu. Abghadu min al-qiradati wal-khanazir. Mrži ste mi, kaže, od svinja i majmuna. A? Pogledajte sad. Zatim kaže, vela jahmiluni. Godabi i jaku. Vahubbi ja i jahu. En la a'dila alikum. Ali kaže, ovo nema nikakoga utjecaja na mene da zato što vas mrzim, a njega volim, da budem nepravedan prema vama. Vi ste mi najmrži. Mrži ste mi od svinja i majmuna. A poslanik sa osnovu koji je poslao vam da vam dođem je najdraži. Ali kaže, opet kaže, ljubav prema njemu, a mržnja prema vama ne može me poljuljati ni najmanje da nepravedno presudim kod vas i da vam budem nepravedan prema vama. Pa su rekli, voli hada kameti samavatu val abda. Pa su rekli, zbog ovoga, kaže, su podignuta nebesa i zemlja. Kad su vidli pravednosti kod ovoga insana, rekli su, zbog ovoga ili zbog ovake pravde ili pravednosti, postoje nebesa i zemlja. Šta mislite, šta bi neko od nas uradio? Židovi za koje Allah Dželešanu na toliko mjesta je opisuje kao ubice poslanika, kao oni koji su govorili prošlom puta, sam spomenuo jednu Allahi maglul, Allahova ruka stisnuta, škrtane od obillah, zbog onoga što su rekli da je Uzeir ibn Allah, Uzeir sin Allahu, zbog onoga što su rekli po pitanju Merijem, što su radili Isau, što su radili Musau i ostalim poslanicima, vjerovjesnicima, i što su našem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, uradili. Ali opet im kaže, iako se mrži od svinja majmuna, ne može ništa da to utječe na moju pravdu prema vama. Apsolutna i potpuna pravda. Ovo je davno iščezlo. Kod muslimana, prema muslimanima, a kamoli prema nevjernicima, iako ne smije da bude razlike po pitanju pravde. Da li se radilo o njima ili se radilo o nama. Kaže Allah Đelešanu, ja i juhen nasu. Pasta nije rekao, ja i juhen ledine amenu. Innama bagijukum ala enfusikum.
Kaže Allah, o ljudi, vaša nepravda je zulum koji činite. Šteti će kome? Vama. Onaj koji nepravdu čini, njem će nepravda da ta koristi ili šteti? Šteti sigurno. Sigurno će naštetiti. Braćo, bilježi Ibn Hibban u svome sahihu. Da bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme znao da dovi Allahumma inni es'aluka khashyatak fil ghaibi wash-shahada. Kaže Allahu moj, ja tražim od tebe da mi dadneš khashya, što bi rekli mi skrušenost, strah od Allaha dželle šanuhu. Fil ghaibi wash-shahada, javno i tajno. Ili tajno i javno. Wa kalimata al-'adli wal-haqqi fi al-ghadab wa ridha. I kaže da kažem uvijek riječ pravde i istine, habio ljut, habio zadovoljan. Hajde se čovjek naljuti, da kažeš istinu, da kažeš pravdu. Ha, insan, bilo mu sve ravno, opet isto također. Ništa da na njega ne može utjecati. Mržnja ili ljubav. Ili ljutnja ili nalodušnost. Ništa ne može utjecati da kaže istinu. Vi se sjećate, braćo moja draga, da smo rekli u prošli puta kada smo govorili tamo da imam Buhari na moj pogled u svome sahihu poglavlja o tome o pravdi između žena. Jel' tako? Ako insan više od jedne žene ima, da mora biti pravedan. I da Allah Đelešanuhu rekao وَلَنْ تَسْتَطِعَنْ تَعْدِلُ بَيْنَ النِّسَ وَلَوْ حَرَسْتُمُ. Nećete moći biti pravedni među ženama svojim, makar se koliko god da trudite na tom putu. I rekli smo, pojasnimo to kako to dolazi. Pogledajte sad ovo. I sad se vratite na našu ovaj situaciju u kojoj živimo. Hafid ibn Abi Shejbe u svojem Musannefu navio jedno tamo poglavlje, kaže, koji govori sadaka o mjenčanom daru ili mehru. Koliko pripada ženi koja se uda, a sa njom, recimo, muž nje ne spava sa njom prije nego što spava sa njom, da me oprosite, pusti je. Rastavi se od nje. Pripada njoj mehr ili ne pripada? Oženi se čovjek sa ženom. Oženio se. Nakon što je sklopljen bračni ugovor, rastao se. Ali se je prije toga sa njom osamio. Ušao je sa njom u sobu, nakon minute izišao i kaže, ona je puštena. Da li njoj pripada vjenčani dar ili mehr ili ne pripada? Pripada. A dogovor je bio vjenčani dar 20.000 eura, primjera radi. Pripada. 20.000 eura, ode, nisi ništa. Možda pola od toga. Ili ništa. Sklopio se braš i ugovor, 20.000 eura mehra joj daj, isplatio je 20.000. Ha? I dovo je kući, nakon što je ušao u sobu, sanio li se zasu, tamo spustio, nakon minuti izišao ili pola minute ili 3 sekunde i kaže, ona je puštena, ja je puštam. Da li ona nosi sad sa 20.000 eura ili tamo ostavlja? Ili pola ostavlja kod tebe? Sve nosi. Zašto? Tako se dogovorili. Dobro, a šta ako je? Ha? Ako se sa njom osami, makar da zaključaju sa vratem, da se zastori spusti, makar trenutak određeni, njoj pripada čitav vjenčani dar, ima da čeka 3 mjesečna pranja. I ovo je stav svih ashaba i kako navodimo na Bišebe, i ovo na čemu su bili 4 halifa. Pravda! Misliš dobro ženu?
Tek tako, nema. Nek si platio 100.000 eura. Ako se sa njom sami u sobu zaključala se vrata ili se zasu zatvorio, jedni čak kažu, kako se navodi rivajet im nebeši, makar da se osami. Osamio se negdje sa njom. Ni ništa sa njom uradio, nije bilo spolnog odnosa. Četvorica halifa i ostali asabi kažu šta njoj pripada, čita vjenčani dar, 20.000 nosi eura sa sobom, ako je 20, ili 200 maraka, ili 1000 maraka, koliko se dogovori, i mora da čeka 3 mjesečna pranja. Nosi 3 mjesečna ciklusa. Ajde. Kaže Ibn Mesud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca leha nisfu sadaq. Vole uđele se bejna riđlejha. Njoj, kaže, pripada pola mehra, makar kaže, makar da mi oprosti, nizim, našao se među njenim nogama, ali nije imao spolnog odnosa. Kaže, pola. I ovo je jedini rivajet za koji ja znaden, jer odostojam da se prenosi od nekog ashaba koji nije se složio, ili nije onaj bio na stavu svih ostalih ashaba. Rivajet drugi koji se veže za Ibn Abasa, da je to također slično o tome rekao, jeste slab, jer se u njemu nalazi Ibn Abi Sulejm el-Kufi i on je slab prenosilac. Dobro. Zatim Ibn Abi Šejbe također navodi tamo jedan rivajet, a pogledajte sada kako. Došao je, kaže, jedan od ljudi koji je bio oženio se, pa se to godilo slično tome. Pa je taj njegov slučaj poslat Zaid ibn Thabitu. Marwan je to poslao do Zaid ibn Thabita. Marwan je bio tada namjesnik Medine. Pa je Zaid ibn Thabit rekao, njoj pripada čitav mehr. Pa je rekao Marwan, pa kad taj čovjek nije na tom stepenu da se kaže optuži, odnosno nije on sigurno sa njom ništa radio. Pa mu kaže Zaid, a ako ti dođe sutra, ili što bi rekli, ako ti dođe sa trudnoćom ili sa djetetom, hoćeš je, kaže, kamenovat. Razumijete? Hoće da kaže Marwan, što da sad njoj pripada mehr, dao je zlata i zlata, zašto sad donosi mehr, nije sa njom ništa radio, taj čovjek je kod nas povjerim, nećemo se, neće. Kaže, a sutra ako ti ona dođe sa trudnoćom, vidnom ili sa djetetom, hoćeš, kaže, nad njom da izvršiš kao had, da je kaznimo sa kamenovanjem, ti si namjesnik Medine. O čemu se radi? Mora da se pravedno postupi, da se zaštiti svačije pravo. I ovdje se štiti čije pravo? Žene. A? Pravo žene. Pogledajte sada kad ovo islamski učenjaci današnjice govore o ome. Kažu, u kakvom smo danas halu mi? Momci se osamljuju sa curama, ljudi se osamljuju sa ženama, oženjeni sa udatim. Sjede zajedno, osamljuju se, zaključavaju vrata, u jednoj su sobi zatvorili, hodaju sami. A pogledajte kako su katastrofalne posljedice bile za one koji to budu učinili, pa makar brašni ugovor bio sklopen između njih. Draga moja braćo, pravda se zahtijeva u svemu, pa čak i u trgovini. Pa čak i u trgovini i u poslovanju. Čak i u poslovanju i u trgovini koja je prisutna među svim ljudima danas. Ne mora biti trgovac. Uvijek je neko od vas nešto prodavao ili kupovao. Kaže Allah dželešanu ve ila medjene ahahum šuajba kale ja kavmi i'budu Allahe ma lekum min ilahin gajru. Kaže i Medjenu je poslat njihov brat Šuajb. Pa je rekao svome narodu, o moji narode, činite samo ibadet Allahu dželešanu, njega obožavajte, ma lekum min ilahin gajru. Vi nemate drugog božanstva, mimo Allaha. Ljudi danas u ovakvoj nesreći, tegobama i teškoćama traže pomoć od drugih.
i klanjaju se i obožavaju nešto drugo mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ma lekum min ilahin ghayr, vi nemate drugog božanstva mimo Allaha, niti drugoga Allaha osim njega jedinog ilaha. Nema božanstva, samo jedan, Allah azza wa jalla. وَلَا تَنْقُسُ الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانِ I nemojte da zakidate na mikjal, je što bi rekli mi kantar. Nije ta svag, nego prijem, ovo mikjal jeste mjera za određenu težinu. Mora biti lita. Posuda, zagrabiš grah posuda, prodavalo se nekad prije, možda se neko od vas sjeća, hađija. Odeš u radnju, odeš negdje, kaže, čanak je, ne znam, nija pet, banki, čanak, nečega. Ili onaj, zagrabi onom, kukljačom i šta ja znam, kukljača je, ne znam, jedan banka i tako dalje, bilo toga. Ili, kad dođeš tamo, hoćeš mlijeka, on te zagrabi bokal, kaže, bokale, kaže, dvije banke. E to je mikjal. Wal mizan, jeste šta? Vaga. Znači, na litri, na količini, na kili. Kako god da bude. Nemoj slučajno šta? Da se zakida. Kaže zatim, ja qaumi euful mikjale wal mizane bil qisti, odmah dole ispod. I kaže, o narode moj, što bi rekli mi, ispunite u potpunosti litar i vagu po apsolutnoj pravdi. Što znači ovo? Kako kažem u Feseri, svako da dobije svoj dio. Donio si 5 maraka da kupiš od mene mlijeka, evo ti mlijeka, toliko i toliko. Ni manje ni više. Samo možda da prebaciš malo. Na drugom mjestu opet o Šuajbu. Narod Šuajba je, braćo moja draga, bio taj koji je zakidao na vagi. I zakidao na litru. I zbog toga su šta? Uspjeli uništeni. Uništeni. Narod Šuajba, ovo zapamte dobro. Živjeli su u današnjem Jordanu. Narod Šuajba je bio narod koji je zakidao na litru i na kili. I taj narod je zbog toga i uništen. Jednostavno nešto, lako. Jel ne? Nisu radili ogromne grijehe. Samo su zakidali na litri na kili. Pa su uništeni. A u nas danas nema grijeha na dunjalu koji se ne rade. A kad se radi o litrama i kilama, radi se o tonama. I još uvijek hodaju dunjalukom. A će biti uništeni. Biće uništeni. Kaže na drugom mjestu Auful Kejle وَلَا تَكُونُ مِنَ الْمُخْسِرِينَ I kaže, ispunjajte u potpunosti litre koje dajete, koje vagate, što bi rekli mi, ili te mjere, i nemojte da budete od onih koji su uništeni. Pogledajte, ovdje kaže njima Šuajb, odnosno što bi, kako bi bolje razumjeli, ako vi budete varali na tome, vi ćete da bude šta? Uništeni. Zatim kaže odmah dole, وَوَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ I vagajte, kaže, sa potpuno preciznom vagom. Ovo je jedan od prevoda. Tumačenja, odnosno gajete. Drugi dio tumačenja kaže, مُجَاهِدُ وَنَوْدِ بِنْ كَثِيرُ سُمَ تَفْسِيرُ الْقِسْطَاسِ Kaže, الْعَدْلُ بِرُومِيَ Kaže, الْقِسْطَاس, ovaj koji je spomenut ovdje, kaže, jeste pravda na bizantinskom jeziku. El qistasul mustaqim kaže el adlu bi rumanije. Jeste, kaže, pravda na bizantinskom jeziku. A prošli puta smo govorili između ostalova da je Imam Sujuti napravio jedno poglavlje u svom djelu El Efkan i unutra uvrstio riječi koje nisu od arapskog jezika. Između ostalova govori govor Mujahida da ova riječ ne pripada arapskom jeziku. Na drugom mjestu kaže Allah Đeršanu Ella tetgav fil mizan. I nemojte slučajno da budete taguti u mizanu. U vagi. Vi znate, samo kad taguti. Allah Đeršanu prijeti Ella tetgav
Nemojte da budete nepravednici, zulumčari, prelazite granice prilikom laganja. Vaqimul vezne bil qisti. I to vaganje u potpunosti napravite da bude ispravno. Ajna. Bilježi ima Malik u svojoj muvatte, evo nas, ovdje kod nas. Kaže, haddethena Jahja bin Sa'id, an Sa'id bin Musayyib. Pričao nam je, kaže, Jahja bin Sa'id od Sa'id bin Musayyiba koji je rekao. Iza jikta arda, yufuna al ميكيال والميزان فأعطي المقام فيها. Kaže, ako dođeš u neku zemlju, obrate pažnju, braćo, Sejid ibn Musejbi, jedno, čuvanih tabeina koji je probao svoj život sa ashabima Allahog poslanika, sallallahu sallam. I ovaj rivajet je potpuno vjerodostan, nosio će svi povjerljivi. Kaže, ako dođeš u neku zemlju, yufune el mikjale wal mizane, gdje kaže upotpunjavaju precizno važu sa kilom i sa litrom. Fa'atil muqame fiha. Onda kaže što duže ostane u njoj. Nastani se u njoj. Nastani se u njoj. A إذا جئت أرضا ينقصون المكيال والميزان فأقل المقام فيها. Ako kaže dođeš u zemlju gdje kradu na litru i na vagi, što kraće boravi u njoj. Zašto? Ako dođeš u zemlju gdje se kila i litra ispravno vagaju i prodaju i sve ide kako treba, boravi u toj zemlji. Zašto? Jer je tude apsolutna pravda sprovedena. Jer to su minimale, braćo. Kile i litre su minimale. Od onoga što smo mi spominjali od nepravdi u prošlim našim delsom i pravde koja treba da bude. A gdje je pravda po pitanju Allahu Đelešanu vjeri? A ako dođeš u zemlju gdje se dokida kila i litra, šta kaže, što kraće u njoj proboravi i bježi iz te zemlje. Zašto? وَلَا تَكُونُ مِنَ الْمُحْسِرِينَ. Nemojte da budete od onih koji će da budu od onih koji su propali uništeni. Jer će sigurno tu da Allahu Đelešanu kazna doći. Mi ćemo nastaviti inša Allahu ta'ala u našem sljedećem druženju. Švedska zemlja je kao zemlja.